Dobar dan, ja sam Ilija Cvjetić. U okviru radionice Nauka je svuda oko nas upoznat ćemo se sa metodama za određivanje starosti arheoloških predmeta, njihove vrste i sa posebnim osvrtom na koroziju metala. Primjer jednog arheološkog pronalaska je dat ovde na slici, gde je osnovno pitanje, kada pronađemo ovako neke novčiće, osnovno pitanje su od kog materijala je sačinjen ovaj pronalazak i iz kog perioda potiče, naravno. Bitne su istorijske činjenice o samom predmetu, takođe bitan izgled mesta i okoline gde je pronađen dati predmet. Da bismo odredili njegovu starost, utvrđujemo stepen oštećenja tog metala. Vremeno metal u kontaktu sa zemljištem, sa okolinom, sa vlagom, on podleže hemijskim procesima oksidacije, koje zajedničkim imenom zovemo korozija. Neki metali su naravno podložniji koroziji, drugi ne. Znamo da zlato kao vrlo plemeniti metal ne podleže koroziji, tako da možemo i dan danas pronaći rimske novčiće od pre 2000 godina, na primjer, koji su savršeno očuvani, dok srebrni i bronzani novčići, oni su podložni koroziji. Naravno, oni mogu, ne korodira celokupna površina, celokupna masa novčića, korodira površinski sloj, tako da oni mogu da se očiste i da se opet pronađe šta je to, kako taj novčić izgleda. Šta je sama korozija? Sada smo je spomenuli. Korozija je prirodan proces, prirodna oksidacija. Metal u kontaktu sa vodom, sa kiseonikom iz vazduha, može da se oksida. Šta je to oksidacija? Znamo, to je proces otpuštanja elektrona. Sad, znamo, na primjer, na automobilima zimi imamo pojačanu koroziju. Usled čega se to dešava? Pa, ako imamo dva metala koja su u kontaktu i ako im omogućimo, između njih omogućimo neku vrstu provodnika, na primjer slana voda koja odlično provodi struju, metal koji je podložniji koroziji otpušta elektrone. Oksiduje se, otpušta elektrone ka plemenitijem metalu i samim tim on se oksiduje. Tako da vi ako imate dva metala u kontaktu, uvek onaj manje plemenit korodira. Tako da to je prirodna posledica, ali isto tako se ta strategija se koristi i za zaštitu od korozije. Tako, ako želite da sačuvate neki predmet, možete da stavite manje plemeniti metal u kontakt sa njim i taj manje plemeniti metal će se, da kažemo, žrtvovati za njega. Takve strategije postoje čak i u jednostavnim uređajima kao što je bojler. Imate anodu koja se žrtvuje. Najpoznatiji primer korozije je naravno rđa. Rđa koja je karakteristika gvožđa. Svi znamo da je rđa. Rđa je u stvari gvožđe oksid, ova crvenkasto narandžasta boja, to je karakteristika zarđalog novčića, na primjer. Korozija bakra možda vam nije toliko poznata. Najpoznatiji primer korozije bakra je kip slobode. Kip slobode je sačinjen od različitih materijala, između ostalog tu ima i bronze. Bronza je legura bakra sa drugim metalima. Kada je sačinjen, 1885. godine izgledao je ovako. Danas kip slobode izgleda ovako plavo-zelenkasto, što je posledica čega? Posledica prisustva oksida bakra, njegovih karbonata. Bakar je korodirao i prešao u neka druga hemijska jedinjenja koja više nisu čiste bakarne boje. Takođe poznata je i korozija srebra. Znamo da srebrni nakit vremenom pocrni. Imamo čestice srebra oksida koji je crne boje. Ono pitanje koje se postavlja je da li svi metali podležu koroziji. Imamo na ovoj slici, imamo jedan niz metala. Sa leva na desno krećemo od magnezijuma, aluminijuma, cinka, do skroz desno su srebro, platina i zlato. Titanijum je takođe ovde.
pitanje je šta ovaj niz znači. Ovaj niz vam pokazuje lakoću oksidacije, gdje se metali sa leve strane lakše oksiduju nego metali sa desne. Znači, metali koji su magnezijum, aluminijum, cink će lakše otpustiti elektrone i oksidovati se u odnosu na najplemenitiji metal ovdje, to je gvožđe. Takav proces koji opisali smo, kontakt dva metala, gdje onaj koji se lakše oksiduje otpušta elektrone kao onom plemenitijem, se naziva galvanska korozija. Pored galvanske korozije, vi u zemljištu, novčić koji stoji tu 2000 godina, podleže i mikrobiološki izazvane koroziji, gdje mikroorganizmi proizvode određene metabolite koji mogu da određene hemijska jedinjenja, kao što su recimo vodonik sulfid, koji mogu u reakciji sa metalom da izazovu oštećenje metalne površine, odnosno neku vrstu korozije. Danas znamo da imamo određene legure kao što je nerđajući čelik, koji se ubacuje barem 10% hroma. Imamo određene materijale koji manje podležu koroziji od čistog recimo gvožđa. Ono što je zanimljivo postoji pojava koja se naziva pasivizacija metala. Vidimo da su, evo sad smo spomenuli hrom, također znamo da se neki metali štite od korozije podcinkovanjem. Sad možete pitati kako cink štiti od korozije kada je on među najaktivnijim u ovom naponskom nizu metala, tako ga mi zovemo. Activity series je u stvari naponski niz metala. Šta se dešava? Pa cink jeste vrlo podložen oksidaciji, ali kada se cink oksiduje, prvi sloj cinka koji, da kažemo, na površini cinka, prvi sloj tih atoma će se oksidovati i napraviti tanak sloj cinkoksida. Cinkoksida koji više ne korodira dalje. Taj sloj cinkoksida u stvari štiti površinu metala od dalje korozije, od daljeg propadanja metala dubinski, tako da ista stvar se dešava kod hroma, kod aluminijuma, kod titanijuma, stvaranjem vrlo neaktivnih oksida na površini metala, metal se u stvari štiti od dalje korozije. Imamo pojam bronze, imamo u stvari vrlo značajna je bronza često su arheološki nalazi, baš arheološki predmeti sačinjeni od bronze. Šta je bronza? Bronza je legura bakra sa aluminijumom, kalajem, arsenom, sa različitim metalima. Zbog čega se u stvari pravila bronza? Pa glavna pretpostavka je u stvari zbog čega su ljudi pravili bronzu. Kada se bakar pomeša sa drugim metalima, dobija se legura čija je tačka topljenja mnogo niža u odnosu na tačku topljenja čistih metala. To je u stvari jedan primjer eutektičke smeše. Ako se setite prethodnog predavanja, imate istu stvar i ovdje. Sa dva metala, kada pomešate dva ili više metala, dobijete smešu čija je tačka topljenja mnogo niža. Zašto je to bilo značajno? Pa ljudi su u to primitivno staro vreme mogli su da izrađuju, da izlivaju u kalupe tu bronzu, mogli su da prave, recimo, vidite ovdje neko oruđe, mogli su također da prave novčiće, mnogo im je bilo jednostavnije da rukuju tim materijalom. Ono što se primeti na bakarnim predmetima, na bronzanim predmetima vremenom, primeti se kao i na kipu slobode, ovakovi tragovi, to se naziva bronzana bolest, pojava zelenih mrlja koje potiče između ostalog od bakar karbonata, odakle nam sad karbonati, pa imamo ugljen dioksid u vazduhu, uvek smo ga imali, tako da vremenom oksidacijom pravi se bakar karbonat, to je karakteristika bronzanih ili bakarnih predmeta. Imamo čitavo jedno doba u istoriji koje se naziva bronzano doba, naravno. Pored metalnih predmeta često imamo arheološke
i pronalaske koji nisu metalni. Imamo, na primjer, interesuje nas koliko su neke stene, koliko su stare. Ako pronađemo predmet na određenoj dubini, da li možemo da to povežemo sa starosti samog predmeta. Vidimo ovako kod nekih iskopina, vidimo slojevitu strukturu stena. To je posledica naravno atmosferskih, a takođe i nekih geoloških uticaja. Na primer, ako se nekad u prošlosti desila vulkanska erupcija, taj sloj na određenoj dubini će imati vulkanski pepeo koji će biti po strukturi, po hemijskom sastavu različit od strukture i sastava ostatka ove stene. Tako da ukoliko znamo tačnu godinu, ukoliko je negde zabeležena, ne znam, erupcija vulkana u Pompeji, ako imamo erupcija Vezuva, imamo tačnu godinu da je to bilo 76. godine pre nove ere, tako da mi možemo da povežemo dubinu iskopa sa starosti. Nekad se ta metoda koristila. Takođe, ono što je jako zanimljivo, starost neke stene može da se odredi približno na osnovu dimenzija organizama koji rastu na tim stenama, kao što su, na primjer, lišajevi. Tako da na nekoj steni gde imamo ovako jako velike lišajeve, možemo da pronalaskom najvećeg lišaja i merenjem njegovog poluprečnika, na primjer, tačno se zna koliko milimetara godišnje može da poraste svaki od ovih organizama i ta metoda je dosta tačna za predmete koji nisu preterano stari. Recimo do 500 godina mogu da koriste ovakvu metodu takođe. Ono što je značajno danas je najpoznatija metoda za određivanje starosti predmeta, to je merenjem količine radioaktivnih izotopa. Za nemetalne predmete to su izotopi ugljenika 14. Ta metoda se zove carbon dating. Kako ona funkcioniše? Pa imamo jedan živi organizam kao što je ovaj tigar, na primjer. On tokom svog života razmenjuje materije sa okolinom, unosi hranu, unosi ugljenik koji je naravno osnovni element u organskom svetu, unosi hranu, između ostalog, pored 99,999% ugljenika 12 imamo i malu količinu izotopa 14. Taj izotop 14 C14 je nestabilan. Nakon uginuća kreće raspad tog ugljenika 14. On se raspada radioaktivno i zna se tačno vreme za koje se polovina početne količine raspadne, to je T1 polovina, zna se, to je karakteristika radioaktivnog raspada. Zna se da se polovina od početne količine raspadne za 5730 godina. Tako da ukoliko smo imali, ne znam, 1 gram tog izotopa na početku, nakon 5700 godina imat ćemo 0,5 grama, nakon 11.400 godina imat ćemo 0,25 i tako dalje i tako dalje. Ta količina se prepolovi na svakih 5700 godina. Tako da poznavanjem približne količine na početku tog izotopa i nakon merenjem danas, ako nađemo neke arheološke predmete i izmerimo njegovu količinu, znaćemo tačno koliko je taj predmet star. I pošto je ta metoda oko 6000 godina poluvreme raspada, ta metoda je pouzdana za određivanje starosti nemetalnih predmeta, starosti do 60.000 godina. Sad, ista takva metoda može da se preslika i na merenjem drugih radioaktivnih izotopa. Imamo izotope čije je poluvreme raspada koje se meri stotinama hiljada godina. To su oni radioaktivni izotopi urana i tako dalje, gde možemo samim tim da odredimo starost nekih vrlo starih stvari. Šta imamo na ovoj slici? Ove novčiće ste, ukoliko ste uspešno rešili kviz u drugom delu ove radionice, došli ste do nagrade koja predstavlja ovih 6 novčića iz muzeja u Smederevu.
Muzeja Smederevske tvrđave. Imate, vaš zadatak je da na osnovu znanja koje ste ovdje stekli, na osnovu onoga što ste čuli na predavanju, pogodite od kojih materijala su sačinjeni svaki od ovih 6 novčića i da vaše odgovore napišete u komentarima ispod videa, a prve 3 osobe koje uspešno reše ovaj kviz bit će nagrađene nekim simboličnim nagradama. Hvala, doviđenja.